Ako vam se desilo da pri merenju glukoze u krvi dobijete neuobičajeno visoke vrednosti, anemija može biti uzrok. Oko 25% ljudi sa dijabetesom imaće manji ili veći oblik anemije. Međutim, zbog simptoma sličnih simptomima dijabetesa, kao što su vrtoglavica, loš dijabetes i ubrzan rad srca, često se dešava da se anemija ne prepozna. Ipak, veoma je važno da se ona na vrijeme otkrije i tretira, jer nedovoljan nivo gvožđa u krvi direktno utiče na vrednosti glukoze, zbog čega pri merenju njene vrednosti deluju više i do 20% nego što zapravo jesu. To za posljedicu može imati pogrešno doziranje insulina i lekova, što svakako loše utiče na pravilno kontrolisanje dijabetesa.